Dobar vam dan. Poseban pozdrav vama, poštovani gledatelji. Jeste kriza vrijeme kad se gubi nada, kad se gubi posao, kad je vrlo teško. Hvala vama, gospodine. Očito ste vrlo razočarani. Hvala vam na vašem komentaru. Dobar pokazatelj da smo uspjeli zainteresirati, a to je ono što mi želimo. Evo. No, dakle, izvolite, uključite se. Pa da, ja se apsolutno slažem. Možemo govoriti o kvalitetnom zapošljavanju i tada zapravo poticaji, novčani znači poticaji koje država kroz... Roditelji su nam opet se javili. Slušamo vas, izvolite. I pravobraniteljici za osobe s invaliditetom, gospođi Anki Slonjšak, ali isto tako i pučkom pravobranitelju. Moramo gospodina Zdeslava isto tako uključiti, ali znate gdje je više žena, malo teže budete došli na red. No dobro. Se ne želim boriti, ne? No dobro, evo molim vas uključite se. Dapače, ja znam da vi sa svojim centrom, sa svojom udrugom itekako imate uspješne projekte, pa evo izvolite. Kraju nemaju šta i druga stvar i ona djeca koja su u redovnom školovanju nekako kao da prođu tu školu. Oni su bili uvjereni, mi sve znamo, je li? Da, a onda... ali to su... Poslala je voditeljica odjela. Dakle, Gdje ćemo svaku kategoriju u principu, to je 5 kategorija, prikazati na način njima... Centri, mislim kad već govorimo o nekome tko bude nešto, da čujem ja sa gledatelja što oni misle o svemu ovome. Čućete gospodine, slušajte vi mene. Hvala vam lijepa i svako vam dobro.